Danas je održana prva sednica akcionara Tesla banke, razvojne institucije čija je osnovna funkcija da obezbedi ekonomske uslove za povratak, ostanak i opstanak Srba na području Hrvatske. Ukoliko se ne obezbede uslovi za elementarnu egzistenciju i privređivanje srpske zajednice, ona će polako nestajati sa područja na kojima vekovima živi. Zbog toga je uloga Tesla banke da u finansijskom smislu podržava osnivanje i razvoj poljoprivrednih gazdinstava, zadruga, malih i srednjih preduzeća, radnji i radionica na povratničkim sredinama. Pokrajinska vlada je u ovom trenutku vlasnik 76% akcija Tesla banke, zbog toga i u ime vlade Vojvodine i u ime Tesla banke pozivam institucije i preduzeća iz Srbije, iz Hrvatske da ulože sredstva u ovu banku, da nam se pridruže u ovom istorijskom poduhvatu, da u procesu dokapitalizacije postanu deoničari Tesla banke, da bismo zajednički ostvarili osnovni cilj zbog koga je banka osnovana, ali da bismo i podstakli razvoj i saradnju između Srbije i Hrvatske, da bismo omogućili prekograničnu saradnju, da bismo omogućili privrednicima iz Srbije da ulažu u Hrvatsku i privrednicima iz Hrvatske da ulažu u Srbiju. Ovo jeste projekat ne samo od nacionalnog značaja za Srbiju, nego apsolutno i od nacionalnog značaja za Hrvatsku. Zbog toga veliko zadovoljstvo što smo imali priliku da budemo i prvi većinski deoničari Tesla banke.